Ratni zločin. Svjedoci. Žrtve. Optuženi. Pravda. Istina. Dobrodošli u petu emisiju TV Justice, magazin koji realizuje Balkanska istraživačka mreža Bosne i Hercegovine. Cilj nam je približiti gledaocima suđenja za ratne zločine pred sudom BiH, te ukazati na probleme sa kojima se suočava bosansko-hercegovačko pravosuđe, ali i društvo na putu tranzicijske pravde. Putem TV Justice mjesečne emisije, kao i kroz Justice Report, internet magazine i dnevne i sedmične audio izvještaje Radio Justice-a, želimo doprinijeti procesu suočavanja sa prošlošću u Bosni i Hercegovini. Sve sadržaje Balkanske istraživačke mreže možete pogledati i na web stranici bim.ba. U ovom mjesečnoj emisiji TV Justice pogledajte. Sud Bosne i Hercegovine u aprilu 2010. godine između ostalog donio još jednu presudu za genocid počinjen u Srebrenici. Pucali su dok im se okviri ne bi ispraznili, zatim bi ih napunili, pa opet pucali i to je trajalo jedno određeno vrijeme. 15 godina nakon rata zločini u Silosu kod Tarcina i dalje bez sudskih presuda. 92. bio je rani, a tuča što su bio krvavi zidovi. Zašto? Kad sam odišao. To sam vidio svojim očima. Glavna kantonalna tužiteljica Nives Kanevcev u razgovoru za TV Justice govori o postignućima, problemima i planovima ureda kojem rukovodi. Znači, osnovni problem tužiteljstva je koji ima odjeljenje za ratne zločine, nedovoljan broj tužitelja, obzirom na broj predmeta sa kojima su zaduženi tužitelji ovog tužiteljstva. Pred krajem emisije pogledajte šta građani Višegrada misle o radu suda BiH. Svi su Srbi okrivljeni u Hagu, a za srpske žrtve niko neće izgleda odgovarati. Državni sud proglasio je Radomira Vukovića i Zorana Tomića krivima za pomaganje u genocidu počinjenom u Srebrenici u julu 1995. godine, te ih prvostepenom presudom osudio na po 31 godinu dugotrajnog zatvora. Vuković i Tomić su osuđeni što su 13. jula 1995. godine kao pripadnici drugog odreda specijalne policije MUP-a Republike Srpske učestvovali u strijeljanju više od 1000 Srebreničana u hangarima zemljoradničke zadruge Kravica. Sud ocjenjuje da je to bio prvi veliki masakr u srebreničkom genocidu i da se dogodio dan nakon što je VRS zauzela grad Srebrenicu i nakon što je već počelo ubijanje drugih zarobljenih muškaraca Bošnjaka. Obrazlažući presudu, sudija Bektašević je rekao da su 12. i 13. jula 1995. godine optuženi učestvovali u obezbjeđenju putne komunikacije Bratunac-Konjević-Polje, gdje su se hiljade muškaraca predavale vojsci, te da su u kasnim večernjim satima 13. jula učestvovali u njihovom sprovođenju do hangara u Kravici. Pripadnici MUP-a, koji su stajali u polukrugu, uključujući i Tomi Zorana, zatim su kroz otvorena vrata počeli pucati iz svog automatskog oružja na zarobljenike u skladištu. Pucali su dok im se okviri ne bi ispraznili, zatim bi ih napunili, pa opet pucali i to je trajalo jedno određeno vrijeme. Dvojica pripadnika MUP-a, uključujući i Vuković Radomira, zatim su bacali ručne bombe u skladište. Bektašević je naglasio kako je sud utvrdio da je u Srebrenici počinjen genocid u julu 1995. godine, ali ne i da su dvojica optuženih sa ostalim pripadnicima Vojska Republike Srpske i MUP-a imali zajedničku namjeru za počinjenje genocida. Zbog toga su, iako im se optužnicom državnog tužilaštva na teret stavljao genocid, osuđeni za pomaganje u genocidu. Na ovu presudu obje strane mogu uložiti žalbu. Sud Bosne i Hercegovine proglasio je krivim Suljuka Karajića za zločin protiv ratnih zarobljenika i civila počinjen na području okruga Bihać, osudivši ga na jedinstvenu kaznu od 18 godina zatvora. Nepravosnažnom presudom Karajić je kao pripadnik 5. korpusa armije Bosne i Hercegovine osuđen za ubistva, nečovječno postupanje, protuzakonito zatvaranje, nanošenje povreda tjelesnog integriteta civilima i bivšim pripadnicima Narodne odbrane autonomne pokrajine Zapadne Bosne. Optuženi je proglašen krivim za 7 od ukupno 10 tačaka optužnice, između ostalog za ubistvo Amira Karajića zvanog Kolač, počinjeno 4. augusta 1994. godine. Osuđen je i za ubistvo još jednog pripadnika Narodne odbrane autonomne pokrajine Zapadne Bosne, kojeg je u decembru 1994. izveo iz pritvorske jedinice odjeljenja stanice policije Vrnograč, općina Velika Kladuša, te pucao u njega.
Vijeće ističe da kazna mora biti neophodna i srazmjerna čini opasnosti za zaštićena lica i vrijednosti. Kazna mora biti srazmjerna stepenu patnje, te također mora biti dostatna kako bi utjecala na druge da ne čine slična krivična djela u budućnosti. Nadalje, ova kazna mora odražavati društvenu osudu ponašanja optuženog. Suđenje i kažnjavanje ovih djela mora pokazati da se neće tolerisati zločini koji su počinjeni za vrijeme rata. Prema obrazloženju presude, sudsko vijeće je djelomično prihvatilo vještačenje o uračunljivosti optuženog, u kojem stoji da se on nalazi u stanju povišenog afekta, te da mu je sposobnost shvatanja djela bila bitno smanjena. Na ovu presudu postoji mogućnost žalbe. Apelacijono vijeće suda Bosne i Hercegovine prihvatilo je žalbe odbrana te ukinulo prvostepenu presudu u kojem su četvorica bivših pripadnika Hrvatskog vijeća obrane osuđena na 80 godina zatvora zbog zločina počinjenih u vojnom kod Mostara. Prvostepenom presudom suda BiH od 20. februara 2009. godine Marko Radić, Dragan Šunjić, Damir Brekalo i Mirko Vračević proglašeni su krivim za zločin protiv čovječnosti počinjen u zatvoru Vojno, gdje su tokom 1993. i 1994. godine bili zatočeni muškarci, žene i djeca bošnjačke nacionalnosti. Na ovu presudu žalile su se odbrane optuženih zbog povrede Evropske konvencije o ljudskim pravima i osnovnim slobodama, bitne povrede odredaba krivičnog postupka, povrede krivičnog zakona, pogrešno i nepotpuno utvrđenog činjeničnog stanja te zbog odluke o kazni. Žalbu je uložilo i tužilaštvo Bosne i Hercegovine zatraživši da se Radiću, Šunjiću i Brekalu izreknu veće kazne. Radić je optužen kao zapovjednik prve bjelopoljske bojne Hrvatskog vijeća obrane. Šunjić kao dozapovjednik zatvora u Vojnom, Brekalo kao vojnik HVO-a, a Vračević kao stražar zatvora u Vojnom kod Mostara. Apelacijono vijeće prihvatilo je žalbe odbrana te ukinulo prvostepenu presudu i odredilo da se ponovno održi pretres. U nastavku suđenja optuženima za zločin nad Hrvatima u Bugojnu sudsko vijeće je prekinulo ispitivanje svjedoka odbrane i sadašnjeg ministra odbrane Bosne i Hercegovine Selme Cikotića, kako se ne bi izložio krivičnom gonjenju. Cikotić, koji je tokom 1993. godine bio komandant operativne grupe Zapad 3. korpusa armije Bosne i Hercegovine, kazao je da su ratni zarobljenici u Bugojnu povremeno bili korišteni kao radna snaga. Sjećam se da je jednom prilikom komandant brigade iz Gornjeg Vakufa tražio da se angaže određeni broj zarobljenika na uređenju linija gore i budući da je to od mene tražio i budući da je tražio angažovanje zarobljenika na prostoru na kome su izvođena dejstva, ja sam tražio saglasnost od komandanta korpusa i nakon dobijene saglasnosti mislim da smo uputili jednu grupu zarobljenika na prostor Gornjeg Vakufa. Tokom direktnog ispitivanja Cikotić je kazao da je postojao zahtjev da se grupa zarobljenika za koje se sumnjalo da su odgovorni za zločine nad Bošnjacima uputi u Zenicu. Mislim da se sjećam jednog zahtjeva da se određen broj zarobljenika prebaci u Zenicu, ali mislim da ta naredba nije realizirana zbog procjene da je put kojim bi se eventualno prevozili bio vrlo nesiguran i da bi njihov život mogao biti doveden u pitanje i mislim da se zbog toga odustalo. Mislim da je to bila procjena službe vojne bezbjednosti. Nakon određenog vremena sudsko vijeće je prekinulo ispitivanje Selme Cikotića i postavilo mu pravnog savjetnika kako se tokom daljnjeg ispitivanja ne bi izložio krivičnom gonjenju. Mi smo donijeli odluku da vama postavimo pravnog savjetnika u smislu odredbi člana 84 Zakona o krivičnom postupku, jer smatramo da samo na samo ovaj način mogu biti zaštićeni vaši interesi i da uz pomoć savjetnika možete koristiti svoja prava, a posebno ona koja se tiču pitanja koja vas mogu izložiti krivičnom gonjenju. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine tereti Nisveta Gasala i Musajba Kukavicu da su odgovorni za funkcionisanje logora na stadionu Iskra u kojem je bilo zatočeno oko 300 hrvatskih civila koji su boravili u nehumanim uslovima.
dok su Enes Handžić, bivši pomoćnik zapovjednika za sigurnost 307. brigade Armije Bosne i Hercegovine, i Senad Dautović, nekadašnji pripadnik objedinjene komande Armije BiH, optuženi za učešće u planiranju zarobljavanja civila. Pred apelacionim vijećem suda Bosne i Hercegovine, državno tužilaštvo i odbrana su iznijeli žalbe na prvostepenu presudu kojem je Novak Đukić osuđen na 25 godina dugotrajnog zatvora zbog granatiranja Tuzle u maju 1995. godine. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine se žalilo na visinu kazne ističući kako bi Đukić trebao biti osuđen na kaznu zatvora u dužem trajanju, dok je odbrana zatražila ukidanje prvostepene presude zbog povreda odredbi krivičnog postupka i pogrešno ili nepotpuno utvrđenog činjenja stanja. Branilac optuženog Nebojša Pantić ocijenio je ovaj prijedlog neosnovanim, te zatražio da sud poništi prvostepenu presudu i odredi ponovno suđenje, dok je sam Đukić kazao da je dispozitiv prvostepene presude paušalan, proizvoljan i neutemeljen. Kao čovjek i otac, još jednom želim da izrazim svoju dužno poštovanje prema nastradalima, kao i prema roditeljima i rodbini nastradalih. Roditelji i rodbina imaju pravo na istinu, isto kao što imaju moja porodica i ja. Laži i neistina nikome neće donijeti ni utjehu ni mir. Žao mi je što su se ovako ružne stvari desile našoj zemlji i našim narodima, ali se mora dalje. Mi moramo tražiti puteve koje nas zbližavaju. Najveći lijek za puteve zbližavanja je istina. Bez istine i mrtvi će nas proklinjati. Ovo nedjelo nije moje. Ovo je bilo ispod auta. Novak Đukić, nekadašnji komandant taktičke grupe Ozren Vojske Republike Srpske, u junu 2009. godine osuđen je na 25 godina dugotrajnog zatvora, jer je 25. maja 1995. naredio granatiranje Tuzle iz topova 130 mm, kada je na Tuzlanskoj kapi stradala 71 osoba, a više od 150 ranjeno. Sud će odluku o žalbi na prvostepenu presudu donijeti naknadno. Za zločine počinjene od 1992. do 1996. godine u objektu Silos u Tarcinu do sada niko nije odgovarao. Žrtve već dugi niz godina insistiraju da se okončaju istrage te utvrdi istina o onom što se dešavalo. Dok u državnom tužilaštvu ističu da privode kraju istragu protiv više osoba koje se dovode u sumnju da su učestvovali u zločinima počinjenim nad Srbima i Hrvatima u ovom objektu, nepostojanje sudske presude otvara mogućnost za različite interpretacije ovog događaja. Slavoljub Krivić iz Pazarića uhapšen je u junu 1992. godine, nakon čega je sa drugim mještanima srpske nacionalnosti zatvoren u objekat Silos u Tarcinu kod Sarajeva. Iako tvrdi da je u vrijeme hapšenja bio obični civil, u Silos je zatvoren zbog pobune protiv države. Ubače sam odao čelija u okno za žit, koliko ona, 50-10, ne znam. Oko 30 ljudi je već bilo, kad sam unišao, to je bilo sa zidovi krvavi. Bilo je matratiranja, gladi, žeđi, fiziološke potrebe nismo imali gdje obavljati i to. Ja zavisno za sebe ne mogu reći da sam tučen. Ja, količno, jesam jedan šamak dobio od Šarić zajma, ali bilo je naroda koji su bili prebijani. I to mučeno, pa ko nešto nam je suđeno i nemam pojma više. Uglavnom, dolazi nam neke presude koje mi nismo ni išli na smrtna kazna u 20 godina robije. Prema nezvaničnim informacijama, u Silosu je od 1992. do 1996. godine bilo zatvoreno nekoliko stotina Srba i Hrvata, te mali broj pripadnika Armije Bosne i Hercegovine. Oni su boravili u nečovječnim uslovima, bili maltretirani i odvođeni na prinudne radove, dok su neki i ubijani. U državnom tužilaštvu kažu da su istrage pri kraju.
Postoji predmet koji se odnosi na logor Silos u Tarcinu. A ono što je specifično za predmet koji tretira ovaj zatočenički objekat je da postoji veći broj osumnjičenih koji su pod istragom i da postoji jako veliki broj svjedoka. U ovom predmetu, dakle u narednim mjesecima, će intenzivirati istragu koja je inače u završnoj fazi, dakle i staviti konačnu točku. Nepostojanje presude za zločine počinjene u Silosu ni 15 godina nakon rata ostavlja prostor za različite interpretacije onog što se dešavalo. O dešavanjima u Silosu Nezir Kazić, bivši komandant 9. brdske brigade koja je imala nadležnost na tom području, ima drugačije mišljenje, te tvrdi da u tom objektu nisu počinjeni zločini. Ovaj objekat, zvani Silos, je služio kao zatvor svih privedenih Srba koji su pripadali četničkim formacijama, koji su bili naoružani. Kazić kaže da u Silosu nije bilo civila, već su zatvarane samo osobe koje su imale oružje i bile spremne da napadnu državu. On se sjeća da su uslovi boravka i ishrana u zatvoru odgovarali ratnim prilikama, te naglašava da se prema zatvorenicima postupalo humano. Ono što je evidentno, što je dokumentovano, u Silosu nije bilo zločina. U Silosu su provedene procedure na jedan vrlo profesionalan način, a to je kazano sve onim na kraju što su svi zatvorenici preživjeli. Jer ovaj broj koji se spominje o ubijenim Srbima u zatvoru Silos, niti jedno lice, niti jedna osoba u zatvoru Silos nije ubijena. Par njih je umrlo prirodnom smrću, a ostali dio zatvorenika je stradao od četničkih granata. Taj gospodin izuzetno dobro vaši. Ja bi ga volio da se pogledamo s njim u oči. Izuzetno. Pa da to meni kaži, 92. bio je rani, a tuča, što su bili krvavi zidovi. Zašto? Kad sam unišao. To sam vidio svojim očima. Što su tukli bratića. Savić Milosava. I ostali. Krstić Momira. Što je umro u Vjeljko Kapetina? Što je umro u Krstić Petko? Što je pokon Izdravko umro? Samo ukopće 23-24 godine. Sve u Silosu. Što nisu pokonom Rajko Milanoviću kazali pomoć u Krupu. Koji je 20 dana previo sa Bolova. Zašto? Samo da pitam zašto. Slavoljub Krivić ističe da bi svi koji su odgovorni za zločine u Silosu trebali biti procesuirani, te da je spreman svjedočiti pred sudom o 4 godine provedene u ovom objektu. Krivić danas živi u Višegradu, a zbog onoga što je preživio tokom rata, kaže da se nikada ne bi vratio u Pazarić. Ko bi u tom slučaju da preživi sa svega toga i da se vrati? Zašto? I kako? Sve što se to radilo, radilo sam komši, bez razloga. Bez razloga. Toliko sam mi pokojnu majku, sestru. Pa, zašto? U ovoj emisiji TV Justice razgovaramo sa glavnom tužiteljicom kantonalnog tužilaštva u Sarajevu, Nives Kanevcev. Gospođo Kanevcev, dobar dan. Dobar dan. Upravo smo vidjeli prilog o zločinima počinjenim u Silosu u Tarcinu. Možete li mi reći da li u kantonalnom tužilaštvu u Sarajevu postoje istrage za zločine počinjene nad Srbima u Sarajevu, konkretno u Silosu, i u kojoj su one fazi, odnosno da li možemo u skorije vrijeme očekivati podizanje neke optužnice? U kantonalnom tužiteljstvu kantona Sarajevo bio je evidentiran predmet pod KTA koji je javnosti poznat kao Silos Tarcin. Navedeni predmet je u 4. mjesecu 2005. godine dostavljen tužiteljstvu Bosne i Hercegovine, odnosno tadašnjem glavnom tužitelju tužiteljstva Bosne i Hercegovine,
koji predmet je nakon ocjene od strane tog tužiteljstva isto i zadržalo. Znači, radi se o predmetu koji se ranije nalazio u ovom tužiteljstvu, međutim koji je na zahtjev tužiteljstva Bosne i Hercegovine nakon ocjene zadržan u tom tužiteljstvu na rad kao stvarno i mjesno nadležno. A koji je razlog zašto ovo tužilaštvo nikada nije podiglo ni jednu optužnicu za zločine u Silosu ili kasarni Viktor Bubanj? Koji su najčešći problemi kada je riječ o tim istragama? Evo, konkretno, znači u ovom predmetu tužiteljstvo nije ni bilo nadležno da donosi konačnu tužiteljsku odluku. Naime, po postojećim orijentacionim kriterijima i pravilniku, ovo tužiteljstvo kao kantonalno je bilo u obavezi da tužiteljstvo Bosne i Hercegovine sve predmete ratnih zločina dostavi na ocjenu, što smo mi uradili. To tužiteljstvo je nakon izvršene ocjene predmete koje je smatralo vrlo osjetljivim zadržalo, tako da su ti predmeti u radu kod tog tužiteljstva, dok ostali predmeti koji su ocjenjeni kao osjetljivi predmeti vraćeni su ovom tužiteljstvu u rad. Znači, niti ovaj prvi predmet koji ste me pitali, Silos, nije vraćen ovom tužiteljstvu u rad, tako da mi nismo ni mogli, nismo bili ni stvarno nadležni da postupamo po tom predmetu, a predmet Viktor Bubanj i nije bio u ovom tužiteljstvu. Vi ste već 8 mjeseci na čelu kantonalnog tužilaštva u Sarajevu. Kakvi su vaši utisci o dosadašnjem radu? Da li je bilo nekih većih promjena koje ste pokrenuli nakon što ste stupili na tu poziciju? Znači, osnovni problem tužiteljstva je koji ima odjeljenje za ratne zločine, gdje postoje 3 tužitelja u odjelu za ratne zločine. Jednostavno, nedovoljan broj tužitelja obzirom na broj predmeta sa kojima su zaduženi tužitelji ovog tužiteljstva. Često ste do sada isticali da vam je potrebno još bar 10 tužilaca da biste mogli normalno raditi i upravo u skladu sa državnom strategijom za procesuiranje ratnih zločina. Da li mislite da ovo tužilaštvo ima adekvatne kapacitete da se bavi tim predmetima koji će eventualno biti prebačeni i šta namjeravate uraditi da to poboljšate? Znači, što se tiče same osposobljenosti tužitelja, to je nesporno da su oni sposobni da odgovore izazovima rješavanja predmeta ratnih zločina, bilo da se radi u fazi istrage, optuženja, zastupanja. Mi svi znamo da su to veoma složeni predmeti i da to zahtjeva iskusne i stručne tužitelje. Međutim, evo, kao što sam već rekla, znači osnovna potreba tužiteljstva je povećanje broja tužitelja. Mi smo i sada prema Visokom sudskom i tužiteljskom vijeću išli sa zahtjevom za povećanje broja tužitelja minimum za 5, znači proširenje sistematizacije. Sada je odobreno 41 tužitelj, međutim taj broj tužitelja zaista ne može adekvatno da odgovori velikom prilivu predmeta, rekla sam, pored ratnih zločina, to je opći kriminal i privredni kriminal. Koji su najveći problemi tužilaštva kada je riječ o procesuiranju ratnih zločina? Koliko je, na primjer, teško privoliti svjedoke da svjedoče toliko godina nakon rata i da li tužilaštvo radi išta na tom planu da ih eventualno ohrabri da svjedoče? U predmetima ratnih zločina svjedoci su veoma bitni. To su materijalni dokazi kojih je, nažalost, često vrlo malo. Tako da je taj iskaz tog svjedoka zaista od krucijalne važnosti u predmetima ratnih zločina. Jednostavno, ljudi imaju otpor često i da svjedoče. Neki jednostavno to žele da zaborave, počinju novi život. Znači, tužitelj je taj koji tog svjedoka poziva i ponovo ga vraća u rat, u ta ratna dešavanja, sve ono što su, nažalost, i ljudi doživjeli. Tako da jednostavno tužitelj zaista puno svog znanja, svoje energije, vremena ljudskosti utroši da stupi u kontakt sa svjedokom, da ohrabri tog svjedoka, da ga približi svemu tome što ga očekuje u toku procesa. Da li ima nekih pritisaka na rad kantonalnog tužilaštva, iz kojih krugova najčešće dolaze i kako se nosite s njima? Što se tiče nekih pritisaka, tužiteljstvo, kao što sam rekla, profesionalno radi svoj posao. Ono za što smo stvarno i mjesno nadležni, to i radimo.
sve ono za što je nadležno tužiteljstvo Bosne i Hercegovine, sud Bosne i Hercegovine, mi smo dužni po zakonu da ispoštujemo i proceduru i pitanje nadležnosti. Tako da osobno što se tiče i mene kao glavne kantonalne tužiteljice, a evo i tužitelja, nije bilo nekih znači pritisaka da se rade, ne rade predmeti ratnih zločina. Gospođo Kanevcev, hvala vam na ovom razgovoru. Molim. Pratite li rad Odjela za ratne zločine Suda Bosne i Hercegovine? Ne pratim. Prati. Suda Bosne i Hercegovine ne pratim. Ma ne pratim, ja ne sine ništa. Ponekad. Pratim koliko mogu da stignem, pošto čuvam i unuke i tako. Djelimično. Ne. Zbog čega? Ne interesuje me. Ne. Pratim. Ne pratim. Zbog čega? Ne stignem. Da. A što mislite o radu Odjela za ratne zločine? Pa nije to, treba da se procesira, šta ja znam, svako je kriv da odgovara za djela. Sve najgore. Zbog čega? Zbog nepravilnosti samo. Sa zasadio sam. Pa ne presuđuje se adekvatno i ostalo i dogovlači se svaki postupak i tako. Nisam. Zbog čega? Pa ne bi dalje pričala, hvala, izvinite, žurim. Ja ne znam, ne imam neki komentar posebno, zaista. Specijalno ništa. Vjerovatno da radi što treba. Sve jednako, pa državam koje god se ogriješio, neka odgovara. Pa čini mi se da se ništa ne dešava što se tiče Srba. Ništa. Svi su Srbi okrivljeni u Hagu, a za srpske žrtve niko neće izgleda odgovarati. Pravda velika. Bilo je to sve u petom izdanju magazina TV Justice. Našu emisiju možete pratiti na internet stranici bim.ba na kojoj čitajte i dnevne izvještaje koji se tiču procesuiranja ratnih zločina u Bosni i Hercegovini. Gledajte nas i sljedeći mjesec. Lijep pozdrav! We'll be right back.